u organizaciji Kulturnog centra Amerika i 4D Production Super Ego Holding vam predstavlja kabare One stvari sa Dr. Agoljubom Mićkom Ljubičićem. Da li ste spremni za seminar o seksualnom nezadovoljstvu? 20. septembar, petak, Boston, Longy School of Music of Bard College. 21. septembar, subota, Chicago, Athenaeum Theater. 22. septembar, nedelja, New York, Cutting Room. Ulaznice na www.kulturnicentaramerika.com. Medijski sponzori Plus Radio US i Chicago dešavanja US.